A kako da uhvatimo korak sa inflacijom? Crna Gora suočava se sa dvocifrenom inflacijom. Kako dalje? Pitamo ekonomskog analitičara Mirzu Muleškovića. On je naš gost. Dobar dan i hvala puno što si sa nama. Dobar dan i hvala na poziv. Jesmo li ovo lideri u ovom dijelu Evrope? Pa, prema posljednjim podacima, godišnja stopa inflacije u martu mjesecu iznosila je 9,7%, znači bližimo se tom dvocifrenom broju, ali negdje subjektivni osjećaj, evo baš smo prije emisije pričali, da je to mnogo više nego 9,7%, tako da stvarno situacija nije lijepa i negdje moramo svi da se pripremimo da će i u narednom periodu 2022. godine da donosi ovakve probleme. Mm-hmm. Što se tiče neke inflacije, što se tiče regiona, jesmo lideri. Upravo iz razloga što mi nismo uveli nikakve subvencije i podršku privredi i naravno nismo ograničili cijene goriva da bi se na taj način smanjila stopa rasta cijena. Što se tiče Evropske unije, prosjek Evropske unije u martu mjesecu je 7,5%, tako da smo daleko iznad Evropske unije. I sve nam ovo govori da imamo neki problem koji treba rješavati, problem u cilju kontrole cijena. Jer negdje pustiti da cijene same se kreiraju kad imamo ovoliki rast, država mora da reaguje. Tako da negdje ovo je jasna poruka za donosioce odluka da u ovom trenutku moraju da donesu politike koje će biti orijentisane na podršku građanima, posebno ugroženim grupacijama, jer ako pogledate penzioneri, socijalno ugrožene kategorije, oni nisu imali nikakvih povećanja prihoda od prošle godine. Mi imali su samo usklađivanje, na primjer, penzije, usklađivanje socijalnih prihoda, ali to je bilo veoma malo, a cijene su porasle značajno. Cijene su porasle minimum 10%. Tako da negdje to su najugroženije grupe i negdje politike se moraju usmjeriti ka njima, a i moramo razmišljati o tome na koji način podržati i poslodavce, jer ako bi analizirali potrošnju kupaca, ukoliko nam rastu cijene osnovnih životnih namirnica, mi ćemo imati mnogo manje novca da trošimo za ostale proizvode. Tako da će negdje i poslodavci, to jest privrednici, biti u problemu da prodaju ostale proizvode. Jer većinu svog novca mi ćemo sada davati na osnovne životne namirnice. Neki podaci koje je Monstat objavio prije par dana nam govore da je cijene hrane i bezalkoholnih pića u ova tri mjeseca, znači u prosjeku, porasla za oko 20%. Da. Što je značajan udar na džepove građana. Da, je upravo si rekao da se to tu neće zaustaviti. Isto tako se sjećam da smo si prije mjeseci nešto kad smo govorili o Ukrajini i kako će se ta situacija odraziti na našu zemlju, rekao da ćemo tek sada osjetiti uticaj COVID-a. I pretpostavljam da je to taj uticaj o kojem sad govoriš. Upravo tako. Jer negdje svi uzimamo kao izgovor za rast cijena rat u Ukrajini. To nije tačno, jer mi, ako se malo detaljnije pogledaju podaci, Crna Gora u martu nije osjetila toliki udar na cijene što se tiče rata u Ukrajini. Jer je rast bio samo 3,4% odnosno na februar 2022. godine, a krajem februara je počeo rat u Ukrajini. Tako da negdje mi imamo problem koji se vuče od ranije i zbog čega dolazi do rasta cijena, a rat u Ukrajini ćemo osjetiti tek kasnije. Ja sam mislio i pretpostavio da će stopa biti još veća u martu, ali negdje nije došlo do rasta cijena goriva, ali nije došlo do rasta cijena, na primjer, prevoza. A već čujemo najave da će doći do rasta cijena prevoza, da će doći do poskupljenja i ostalih životnih namirnica, tako da očekujem da će april, maj i ostali mjeseci zabilježiti znatno veće stope inflacije. Ako bi pogledali podatke o inflaciji u 2021. godini, možemo vidjeti da je tada su krenule da rastu cijene u Crnoj Gori. I niko o tome nije pričao, a to je upravo uticaj COVID-a. To je uticaj COVID pandemije, jer negdje moramo da platimo, kao što smo rekli prije dva mjeseca, moramo da platimo dvije godine koje smo izgubili gdje smo bili zatvoreni. Privrednici su ulagali velika sredstva da održe zarade, nisu otpuštali radnike, sve u cilju da bi se prevazišao uticaj pandemije. E sad neko to mora da plati. Države su ulagale značajna sredstva za podršku privredi, ali su ulagali sredstva na nepravi način. Jer nijedna ulaganje i nijedna aktivnost sprovedena od države nije imala ekonomsku analizu.
I ne znamo u ovom trenutku, evo na primjer u Crnoj Gori, ja ne znam da je urađena analiza uticaja efekata svih mjera koje smo mi dali kako građanima tako i privredi, koje je država dala kako građanima tako i privredi za ove dvije godine COVID-a. Da vidimo koji su to rezultati koje smo dobili od tog novca koje smo uložili. Mm-hmm. Negdje i to moramo da uzmemo u razmatranje i moramo pametnije da vodimo i tu ekonomsku politiku. A sad, ako bi posmatrali uticaj COVID-a, imamo jedan problem koji nije problem, nego samo poremećaj na tržištu, da u Crnoj Gori i dalje rastu cijene nekretnina. Da. Zašto rastu cijene nekretnina? Zbog toga što raste cijena građevinskog materijala. Zašto raste cijena građevinskog materijala? Zbog toga što je došlo do zatvaranja određenih fabrika. Zbog zatvaranja određenih fabrika poskupile su sirovine i tako je poskupio građevinski materijal. Rat u Ukrajini je dodatno povećao cijene, tako da negdje sve, osim, ajde sad, u svijetu postoje COVID ekonomska kriza, postoji kriza u Ukrajini, a mi dodatno imamo i tu negdje političku krizu gdje nemamo podršku od strane donosioca odluka ni građanima ni privredi da se na najbolji način prevaziđe ova kriza, a definitivno kriza tek počinje. Kako će građani to, kako ćemo to preživjeti? Pa sad, uvijek postoje dvije opcije. Imate građane, ukoliko imaju određenu ušteđevinu, moraju da budu veoma pažljivi sa tim, jer negdje, pošto imamo veliku inflaciju, sama vrijednost novca nam gubi na vrijednosti. I ukoliko neko ima značajnu ušteđevinu, negdje u periodima krize uvijek se preporučuje da se taj novac investira u nešto što je sigurno, kao na primjer nekretnine ili zlato, jer tu ne možete da izgubite veliki novac ukoliko uložite veliki novac za kratak period. Jer to su stvari koje stvarno čuvaju vrijednosti, negdje to je pametno ulagati. A s druge strane, ukoliko imamo građane sa prosječnim primanjima koji nemaju veliku štednju, oni moraju pametnije da vode i da oni moraju da vode računa o svojoj potrošnji. Moraju da vode računa o tome da naprave novu preraspodjelu potrošnje u odnosu na sve ono što su imali do sada. Jer vrijeme se mijenja i negdje moraju da vode računa od mjeseca do mjeseca da prave svoje kućne budžete, jer mi ne znamo šta će se desiti za mjesec dana, jer ne znamo kako će se završiti rat u Ukrajini. Mi smo se svi nadali da će se to završiti veoma brzo, ali vidimo surove slike koje dolaze iz Ukrajine i ne vidi se kraj. Da. Kraj ratu, to nije samo zločin nad ljudima. To će biti zločin nad ekonomijama. Jer imate Rusiju koje su uvedene sankcije, Ukrajina koja je više u ovom trenutku ne možemo da očekujemo ni jedan proizvod iz Ukrajine, jer ratne aktivnosti su toliko obimne da negdje stvarno je to za neočekivati. Imate dvije zemlje koje su bile najveće izvoznice žita u svijetu, potpuno zarobljene. Rusija koja je bila jedan od najvećih proizvođača metala, nafte, da, gasa. I imate stvarno u ovom trenutku, ja ne pamtim da je nekad jedan sukob, jedan rat izazvao toliko problema, jer ja mislim da ne postoji zemlja, ne postoji država na zemaljskoj kugli koja će ovo, koja može da kaže mi nećemo osjetiti ovu krizu. Mm-hmm. A onda se od ekonomije najviše očekuje. Upravo tako, da. ali očekuje se od pametne ekonomije, očekuje se od brze ekonomije. Mm-hmm. U trenucima kada imamo krizu, kada nam divljaju cijene, donosioci odluka moraju da budu veoma brzi i moraju na najbolji način da komuniciraju kako sa građanima, tako sa privredom, da dobijaju feedback od njih, da vide šta je njima zapravo potrebno. Mm-hmm. Jer nekad i dobre namjere države, ukoliko nisu pokrivene sa tim stvarnim potrebama građana i privrede, mogu da izazovu samo negativne efekte, da se potroše novac, a da nemamo nikakve rezultate. Da, evo i rekao si da ne znamo šta će se desiti, ali da li možemo da saznamo? Da li možda planirate vi da uradite neko istraživanje? Upravo juče smo pokrenuli, moja firma Inteligencija je pokrenula istraživanje da se ocijeni stav građana po pitanju ekonomskih politika i njihovog ekonomskog stanja u Crnoj Gori. To je negdje nastavak istraživanja koje smo mi radili još 2020. godine, a bilo je vezano za početak same pandemije. Tako je, sjećam se, tad si bio u inostranstvu. Jeste, ja i moj prijatelj Amar Borančić smo bili u Uzbekistanu i radili upravo to istraživanje. I negdje će ovo da bude nastavak tog istraživanja, da se vidi da li
su ta očekivanja koja su bila 2020. godine, su sad došla, da li su bila stvarna. I da vidimo u ovom trenutku šta građani žele, na koji način oni misle da se njihov životni standard može poboljšati, ali naravno, veoma je bitno i dobiti ocjenu građana o ekonomskim politikama. Nekad, iako ja sam uvijek za to da svako radi svoj posao, nekad je lijepo čuti i posmatrača kako se vide te politike koje se sprovode kako na državnom, tako i na lokalnom nivou. Tako da negdje smo koncipirali upitnik na način da dobijemo prvo presjek ekonomske situacije ispitanika, dobro. Nakon toga njihove ocjene ekonomskih politika u državi, a nakon toga malo razgovaramo o tome da li štede, da li su kreditno zaduženi, jer je to veliki, to je jedan, ne možemo to da izuzmemo kad pričamo o životnom standardu. Ako neko kaže da dobro živi, a nema štednju, znači da je on negdje još uvijek ispod prosjeka. A ako znamo, evo ja sam baš sad pred dolazak u studio pogledao, preko 200 odgovora imamo i preko 70% ljudi je kreditno zaduženo. Što je dodatni teret. To je naša stvarnost, da. Ali to je dodatni teret na krizu. Da. Za koliko očekujete da će dobiti finalne rezultate? Pa prikupljenje podatka tako će biti još nekih 15 dana, a nadamo se već prva ili druga nedjelja maja da ćemo objaviti rezultate. I naravno, ja bih pozvao i sve vaše gledalce da na sajtu www.inteligencija.me klikom na link popune upitnik. Stvarno je potrebno 5 minuta, a nama bi od velike važnosti bilo da dobijemo što više odgovora i da zamolimo koliko popunjavaju, da daju i opisno odgovore na naše pitanja da i na koji način država može njime da pomogne. Jer negdje mi ćemo kroz prezentaciju samih tih izvještaja poslati i donosiocima odluka. Tako da će oni biti upoznati. Ponavljam, i na državnom nivou, ali i na lokalnom nivou. Jer istraživanje se radi o svim opštinama i negdje ćemo, kada budemo analizirali podatke, raditi analizu nezavisno za svaku opštinu. Tako da svaka opština će imati benefit od istraživanja, a isto tako i donosioci odluka na državnom nivou. Šta mislite kada završite svoje istraživanje, kolika će biti inflacija, dakle, za tih mjesec? Pa ja se nadam da neće biti preko 12%. Jer ako pogledamo trend koji je bio februar-mart, negdje zaočekivati je da bude do 12%. Hvala puno na gostovanju. Hvala vama na pozivu.